Mi smo i današnju uličnu manifestaciju realizovali u saradnji sa našim partnerima, Zavodom za javno zdravlje, i podelili smo promotivni materijal i prezervative građanima. Cilj ove ulične manifestacije bio je da informišemo javnost o važnosti na testiranje HIV-a i kao i značaju zaštite na pomenutu infekciju. Ovogodišnji slogan je Saznaj svoj status, tako da smo mi pokušali da informišemo javnost o važnosti ovog problema. Takođe bih preporučila možda da se odgleda kratak film Crvenog krsta Srbije, Dečko koji se stideo, koji govori upravo o ovome. Kako reaguju građani? Pa dobro reaguju, građani uzimaju i promotivni materijal i prezervative, tako da nismo imali nikakve neprijatnosti.